Beba Selimović bila je jedna od najcijenjenijih i najvažnijih interpretatorki Sevdalinke. Dama raskošnog talenta i baršunastog glasa plijenila je pažnju publike tokom višedecenijske karijere. Rođena je 1939. godine u Trebinju, a pjevačku karijeru započela je na Radio Sarajevu i ubrzo postala veoma popularna. Isticala je da je posebno ponosna što je karijeru započela baš u vrijeme kada su u svijetu muzike vladali mnogo viši kriteriji nego što je to danas slučaj. Pretjerujem u svemu. Što se ja ne slažem s tim i žao mi je što je to tako, jer ja sam ona generacija gdje je bilo reda, gdje se je znalo kad, ko i ko može i ko može da pjeva i kako da pjeva. Mene su drugačije vaspitavali i usmjeravali i ja se i do danas toga držim. Bosansko-hercegovačkoj sevdalinci posvetila je cijeli svoj život i ostavila neizbrisiv trag. Za arhiv državne televizije snimila je stotine pjesama, čime je obogatila i sačuvala naše nematerijalno nasljeđe. Često je isticala da je u svojoj muzičkoj karijeri postigla sve što je željela, a da pritome nije odstupila od profesionalnih principa koje je sama sebi postavljala. Sve sam postigla da mi mogu pozavidjeti. Oni koji hrle, ne gledaju, ne pitaju, idu i ovo. Sve se postiže sa jednim. Mora biti mjera u svemu. Uvijek smo moji učili. Mjera mora biti u jelu, u svemu. Mora biti mjera, ne ide, što kažu, grlom za jagodama. Bila je u braku sa istaknutim bosansko-hercegovačkim violinistom Dževadom Šabanagićem, koji je javnosti danas i saopštio vijest o njenoj smrti. Detalje vezane za komemorativni skup i ukop porodica Bebe Selimović saopštit će naknadno.